U nedelju 13. maja 2018. godine po četvrti put je održana biciklistička vožnja do manastira Svete Petke u Stublu, kao vid podrške ženama obolelim od raka jajnika. Ovom vožnjom je osim Svetskog dana borbe protiv raka jajnika obeležen i Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Organizator vožnje kao i prethodni godina bio ženski centar Milica. Polazna tačka i mesto kupljenja bio centar Vrnjačke banje kod popularnog Vrapca, a ovogodišnja vožnja je bila vrlo masovna, pa je tako učešće uzelo preko 50 učesnika. Akciju su podržalo je preko 50 učesnika i ovom prilikom se zahvaljujemo MTB Čikeru koji je vozio iz Kraljeva do Vrnjačke banje, ženama koji su došli čak iz Beograda da bi vozili u ovoj vožnji, ljudima koji su i ženama koji prolaze ovu borbu sa rakom, koji su došli iz Trstenika, iz Vrnjačke banje, priključili se ovoj akciji. Ovdje su prisutni i predstavnici Sportskog saveza Vrnjačke banje, znači sportisti, muzičari, predstavnici Udruženja Kraljevine Srbije koji su došli da podrže ovu akciju. Laganom i prijatnom vožnjom učesnici su za malo više od pola sata stigli do Stubla i manastira Svete Petke gde je usledio predah i zajedničko slikanje, a tom prilikom smo porazgovarali sa nekim od učesnika. Najstariji učesnik je bila 67-godišnja Milanka Jovanović, a evo šta nam je rekao najmlađi biciklista učesnik, 10-godišnji Stevan Čolić. Ovde sam došao da vozim bicikle da bi podržao žene koje su u borbi protiv raka jajnika. Ovde sam iz prostog razloga da podržim manifestaciju Daj pedalu raku jajnika. I motivisana sam samim tim što sam imala slučaj u porodicu. Nažalost, ta bitka je izgubljena, ali nadam se da će ova manifestacija pomoći da druge žene izdrže tu tešku borbu. Ja sam Nataša Savić iz Trstenika, jedna od osoba koja je pobedila rak dojke. Sa svojim prijateljicama došla sam danas da učestvujem u ovoj vožnji, da time podržimo žene koje se bore sa rakom jajnika. U Srbiji od raka jajnika godišnje boli oko 750 žena, a ta bolest odnese 450 života. Najvažnija poruka ženama je da redovno idu na preglede kod ginekologa, najmanje jednom godišnje. Rak jajnika se otkriva teško i najčešće kad je već u podmakloj fazi. Najveći problem predstavljaju simptomi koji su nespecifični, tako da ih je teško uočiti na vreme, čak i ako žena redovno odlazi na godišnje ginekološke preglede. Najčešći simptomi su oticanje stomaka, naglo povećanje telesne težine, nadimanje, bol u predelu karlice, osjećaj pritiska u stomaku, osjećaj sitosti odmah po započetom obroku, često i naglo mokrenje. Pored ovih simptoma mogu se javiti stalni osjećaj umora, gorušica, bol u leđima. Lekari upozoravaju da žene naročito treba da obrate pažnju ako u porodici već bilo slučajeva raka jajnika.